Novopazarski teniser Hamad Međedović na drugom turniru iz M25 serije u Nur Sultanu stigao je do polufinala gde u dva tie-breaka izgubio od Kazahstanca Bejbita Žukajeva. Šesti nosilac na takmičenju u glavnom gradu Kazahstana i 614. igrač sveta Bejbit Žukajev dobio je za 24 pozicije slabije rangiranog sedmog favorita Hamada Međedovića u meču bez jednog brejka koji je trajao sat i 44 minuta. Žukajev je taj brejkove rešio u svoju korist sa 7-2 i 7-3. Takav je protivnik bio jednostavno dobar server i ja isto smatram za sebe da dobro serviram i onda je bilo malo teško da jednog drugog brejknemo i u oba seta smo otišli u taj brejk. Smatram da je moglo vrlo lako, nijanse su odlučile. Po dva poena u oba taj brejka, vrlo lako je moglo se desiti da odemo u finale, ali i s ovim sam zadovoljen i nadam se da će sljedeći put biti drugačije. Uprko sporazu, 18-godišnji Novopazarac osvojio je 8 ATP poena, pa bi od narednog ponedeljka prvi put u karijeri trebalo da se nađe među 600 najboljih na ATP listi. Inače, turnir u dvorani na tvrdoj podlozi u Nur Sultanu osvojio je treći nosilac i 482. teniser sveta, Alibek Kačmazov iz Rusije, koji u finalu savladao Žukajeva sa 6-3, 6-7, u taj brejku je bilo 5-7 i 7-6, odlučićem delu bilo je 7-4.